Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Po nalogu tužilaštva za organizovani kriminal uhapšene su 22 osobe zbog posredovanja u vršenju prostitucije. U saopštenju tužilaštva se navodi da su hapšenja usledila nakon višemesečnog predistražnog postupka i da su sprovedena u saradnji sa službom za borbu protiv organizovanog kriminala. Reč je o pripadnicima dve organizovane kriminalne grupe i to jedne koju je sačinjavalo 16 osoba. Među privedenima je i jedan policijski službenik, dok su dve osobe u bekstvu. Drugu grupu činilo je 8 osoba. Navodi se da postoje osnovi sumnje da su te dve kriminalne grupe u periodu od marta do kraja novembra prošle godine u većem broju iznajmljenih stanova na teritoriji Beograda organizovale i vršile seksualne usluge za veći broj korisnika seksualnih usluga i na taj način pribavili značajnu protivpravnu imovinsku korist. Licima je određeno policijsko zadržavanje i privedena su u tužilaštvo za organizovani kriminal radi saslušanja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da nije razgovarao sa predsednikom Crne Gore Milom Đukanovićem o zakonu o slobodi veroispovesti, navodeći da je razgovor uvek lekovit, ali da se mora razgovarati sa Srpskom pravoslavnom crkvom sa sedištem u Beogradu. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović i predsednik kineske kompanije Jan Zhongmin razgovarali su o realizaciji projekta modernizacije brze pruge od Beograda do Budimpešte. Najavila je da ćemo u martu ove godine imati završena 34 km levo koloseka na pruzi Beograd-Stara Pazova, a do oktobra će biti gotovi desni kolosek, što je važno i za Beograd i Beovoz. Mihajlovićeva je rekla da je potvrđen početak radova na trećoj deonici izgradnje brze pruge, a to je u stvari ova važna velika deonica između Novog Sada i Subotice. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja predstavilo je rezultate rada svog resora u toku 2019. istakavši da je tokom prethodne godine urađeno mnogo kako bi se postigli glavni ciljevi za ostvarivanje plana Srbija 2020-2025. Prema rečima resornog ministra Zorana Đorđevića, sprečavanje ekonomskih migracija i borba za veći natalitet u narednoj godini biće glavni prioriteti rada države Republike Srbije. U Srbiji je broj umrlih u toku jedne godine veći od broja rođenih. Prema poslednjem popisu stanovništva u našoj zemlji ima nešto više od 1 milion dece do 15 godina starosti, a najveći broj porodica je sa jednim detetom, dok petoro i više dece ima nešto više od 20.000 porodica. Vojvodina ima blizu 280.000 dece do 15 godina starosti, a najveći broj porodica ima dva deteta, dok petoro i više dece ima oko 6.800 porodica. Jedna od najvažnijih mera pronatalitetne politike koja se trenutno sprovodi jeste roditeljski dodatak koji se kreće od 38.000 za prvo do 360.000 dinara za četvrto dete. U humanitarnoj akciji koju je pokrenuo opštinski Crveni krst u saradnji sa Centrom za socijalni rad i Domom zdravlja, za samo par dana prikupljeno je 110.000 dinara potrebnih za specijalna medicinska kolica za trogodišnjeg dečaka sa smetnjama u razvoju iz Staropazovačke opštine. Deo sredstava obezbedio je Staropazovački Crveni krst kao i Speed Hunt Auto Team iz Stare Pazove, koji je u nedelju organizovao mini skup automobile i tom prilikom sakupio blizu 58.000 dinara za pomenuta kolica. U akciju su se uključili i brojni sugrađani, čijom zaslugom je sa današnjim uplatama prikupljena neophodna suma. Kolica su poručena, a prodavač će ih isporučiti u roku od 4 nedelje, navodi se na Facebook stranici Crvenog krsta. Građani Srbije dočekali su novu godinu po julijanskom kalendaru na trgovima i u ugostiteljskim objektima. Pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova sinoć je organizovan javni doček na platou ispred Doma zdravlja u Novoj Pazovi, gde su brojne posjetioce zabavljali Marinko i Marko Rokvić. U Beogradu je pravoslavna nova godina tradicionalno dočekana ispred hrama Svetog Save, gde je održan molitveni skup podrške narodu u Crnoj Gori, na Kosovu i Metohiji i svim srpskim krajevima. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju dan Svetog Vasilija Velikog i dan obrezanja Isusa Hrista, u narodu poznat kao Mali Božić. Najuspešniji poljoprivrednik u Vojki za prethodnu godinu je Dušan Vasiljević, dok je za najuspešnijeg privrednika proglašena Jasna Trajković. Već tradicionalno mesna zajednica u Vojki uoči pravoslavne nove godine nagrađuje svoje sugrađane u nekoliko oblasti, a na svečanosti koja je održana sinoć u Domu kulture nagradu za najuređenije dvorište dobila je Jelica Bošković. Najbolji u oblasti kulture su Perućićani, muška pevačka grupa, a najbolji sportista je Bojan Džepina, kickbokser, profesionalni prvak sveta. Plaketa za
zaslužni građanin Vojke, posthumno je pripala Bošku Zekoviću, učitelju u Vojki i upravniku Karlovačke gimnazije i učiteljske škole, članu UNICEF-a. Sutra počinje drugo polugodište za đake u Vojvodini, zimski raspust u Vojvodini prema obrazovno-vaspitnom kalendaru koji donosi Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje počeo je u utorak 24. decembra prošle, a završava se danas 14. januara ove godine. Obaveštavaju se potrošači električne energije da će se u sredu, dakle sutra 15. januara i u četvrtak 16. januara zbog najavljenih radova na elektromreži u Staroj Pazovi i Starim Baromcima vršiti isključenje struje i to po planiranom redosledu. U sredu 15. januara u periodu od 9 do 11 sati u naselju Stari Baromci bit će prekida u napajanju električnom energijom i to u sledećim ulicama: Zdravka Jekića od broja 11.30 pa do kraja iste, Pere Ninkovića, Radnička, Miloša Davidovića, Milana Bolanovića, Mitra Vitojevića, Živana Manojlovića, Jovana Kocića i Dositejeva. U četvrtak 16. januara, u periodu od 9 do 11.30 u naselju Stara Pazova biće prekida u napajanju električnom energijom i to u sledećim ulicama: Aleksandra Stojanovića, Koste Nađa, Nikole Momčilovića, od ulice Hjezdoslavova do ulice 21. oktobar, Braće Babin i ulica Hjezdoslavova od ulice Braće Babin do broja 72 i 60. U slučaju loših vremenskih prilika, najavljeni radovi će biti odloženi. Vaterpolisti Srbije igraju sa timom Rusije prvu utakmicu grupe B na evropskom prvenstvu u Budimpešti. Vaterpolo reprezentacija Srbije, koja ima ambicije da na prvenstvo dođe i do petog zlata u nizu, smatra se favoritom u B grupi, u kojoj posle meča sa Rusijom slede dueli sa Rumunijom 16. januara i Holandijom 18. januara. Sutra ujutru slab mraz i magla mestimično, koja će se ponegde u nižim predelima zadržati duže. Tokom dana pretežno sunčano, najniža temperatura od minus 5 do 0, najviša dnevna od 4 do 9 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji, prijatno.